Krajem prošle sedmice zastupnici Demokratske fronte u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine predstavili su prijedlog izmjena izbornog zakona BiH. O tom zakonu, o mogućnostima njegovog usvajanja, ponuđenim rješenjima u nastavku sa Dženanom Džonlagićem, jednim od predlagača. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer vama i svakako dobro večer našim gledaocima. Ono što je najvažnije, očekujete li potrebnu podršku za ovaj prijedlog? Od onih političkih partija koje žele da se konačno riješi i otkloni sistemska diskriminacija koja evidentno postoji u aktuelnom izbornom zakonu, očekujem. Od onih političkih partija koje odbiju ovakvo rješenje, bit će vrlo jasno da su za nastavak diskriminacije građana Bosne i Hercegovine. Ima li dovoljno ovih prvih? Ja vjerujem da će biti. Želim da vjerujem da je sazrelo vrijeme na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini da evo sada već deceniju i više država Bosna i Hercegovina, odnosno njena ključna institucija za ovu temu, a to je državni parlament, konačno riješi pitanje implementacije međunarodnih presuda Evropskog suda za ljudska prava iz Strasbura. To nam je kazala i Evropska komisija u mišljenju i preporukama Evropske komisije o kandidatskom statusu Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Vrlo je jasno da ukoliko parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine ne implementira te presude, naravno uključujući i presude domaćeg ustavnog suda, Bosna i Hercegovina ne može sa ovakvim izbornim zakonom biti punopravna članica Evropske unije. Dakle, ovo je test i za sve nas koji se deklarativno zalažemo da jesmo za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji, a evidentno je da o tome postoji politički konsenzus. Ja nisam čuo političku partiju u Bosni i Hercegovini koja je protiv ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju i ovo je pitanje koje će zapravo i to testirati. Imajući u vidu sve navedeno, ovo je prvi puta, Dalibore, da smo mi vratili kući priču o izbornom zakonu. Kad kažem sad, kući, mislim na pravu adresu. U državni parlament. Svi politički subjekti u Bosni i Hercegovini pričaju o izbornom zakonu, o njegovim promjenama. Međutim, njihova rješenja se, čini mi se, u nekim slučajevima čak i dijametralno razlikuju. Zašto se zalažete vi sem ovih usvajanja presuda koje smo pomenuli? Šta je ono što su ključni momenti prijedloga koji ste odredili? Dakle, ovdje mi govorimo o rješenju koje je cjelovito. Dakle, koje u jednom tekstu, u jednom setu dokumenata rješava sve ono što je u prethodnih nekoliko godina detektovano kao anomalija u aktuelnom izbornom zakonu i izbornom procesu u Bosni i Hercegovini, a to je da prije svega želimo dakle implementirati ono što je međunarodna obaveza države Bosne i Hercegovine, a to su sve te presude od Sejdić, Finci pa nadalje, presudu domaćeg ustavnog suda vezano za takozvani slučaj Ljubić. Zatim Mostar je unutra, dakle rješenje pitanja implementacije posljednje presude suda iz Strasbura u slučaju Baralija, da bi omogućili građanima Mostara da poslije 10 godina izađu na lokalne izbore sada u oktobru. Unutra su tehnološka rješenja unapređenja izbornog procesa, dakle ono što se aktualiziralo u prethodnom periodu vezano za prevenciju eventualni budući malverizacija vezano za glasačke listiće, dakle elektronski glasački listići, elektronsko brojanje, skeniranje, video nadzor na biračkim mjestima i ono što je također još to je depolitizacija biračkih odbora u smislu da se što je moguće više političke stranke i njen uticaj maknu iz onoga što je struktura biračkih odbora. Dakle, sve su to rješenja koja su na jednom mjestu obuhvatila sve one anomalije koje su detektovane u prethodnom periodu i sada je ponuđeno jedno cjelovito sistemsko rješenje izmjena i dopuna izbornog zakona. O izbornom zakonu već dugo pregovaraju SDA i HDZ. Ali nema papira.
To je suština. Dakle, nema dokumenta. Od SDA smo čuli da im načelno ovo što ste vi predložili negdje odgovara, ali šta kaže HDZ? Šta kažu drugi politički subjekti na Pa koliko sam ja mogao vidjeti u prethodnih nekoliko dana, javljaju se pojedini predstavnici političkih partija, ali nisam čuo da su se političke partije kao takve, dakle kao organizacije, oglasile po ovom pitanju. Dakle, uglavnom vlada neka šutnja, rekao bih. Evo, SDS se danas oglasio, Šarović kaže, mijenjali bi izborni zakon, ali malo. Ne, njemu se, koliko sam ja shvatio, njemu je ovo okej, ali je kao previše. Ne, on smatra, ako sam ja dobro razumio, da teško je provodivo sve to što ste zamislili, da bi bilo mnogo onih koji su protiv toga i da bi negdje zapeli i onda ne bi uradili ništa. Pa pazite, možda pogrešna interpretacija. Ali ne možemo ići sa tom pretpostavkom da ono što su obaveze države, da kažemo, pa nećemo sada pustiti u proceduru te izmjene, jer je to, Bože, to teško provodivo. Dakle, mi smo uložili ogroman napor da u prethodnih nekoliko mjeseci sa pravnim stručnjacima, dakle sa timovima iskusnih pravnika, sačinimo jedno cjelovito rješenje da ga pustimo u parlamentarnu proceduru, dakle na pravu adresu. I sada želimo zapravo vidjeti koje su to političke partije, odnosno predstavnici političkih partija koji sjede u državnom parlamentu, kojima su puna usta evropskih integracija i puta Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropskoj uniji, a polazeći, dakle, ovi prijedlozi, dakle, polaze od mišljenja i preporuka Evropske komisije i Venecijanske komisije. Da, to zvuči kao testiranje po zastupnika, a ne nešto na čemu ćete insistirati i dovesti do kraja. A ne samo, dakle, ne samo insistiranje zastupnika, dakle, ovdje se radi o tome da je ovo potrebno uraditi. Dakle, zašto je ovo potrebno uraditi? Dakle, potrebno je otkloniti sistemsku diskriminaciju koja postoji u aktuelnom izbornom zakonu. Jer gdje svi znamo da nije svima omogućeno da se kandiduju za pojedine institucije u Bosni i Hercegovini. Dakle, prije svega tu mislim na predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Znamo da oni koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda, da ne mogu biti kandidati za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i ne mogu se delegirati u dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, jer tamo ne postoji takav klub. Dakle, i to je implementacija presuda prije svega Sejdić, Finci pa i ostali. Da, kad smo kod predsjedništva, poseban dio u prijedlogu zakona tiče se njihovog rada, odnosno nerada. Ne samo predsjedništva Bosne i Hercegovine, nego i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tamo je predviđena mogućnost, ukoliko se ne implementiraju rezultati izbora, da pojedine institucije Bosne i Hercegovine, dakle, odnosno jeli zastupnici koji sjede i nosioci javnih funkcija koji sjede u tim institucijama, mogu biti raspušteni. Šta to znači? Svima je dobro poznato da smo poslije općih izbora 2018. godine imali blokadu državnog parlamenta godinu dana i duže. Da li to predviđa vanredne izbore ili... Da. Dakle, po prvi puta smo sada u ovaj prijedlog izmjena predložili i institut vanrednih izbora. Dakle, ono što trenutno u Bosni i Hercegovini nije moguće organizirati ukoliko se ne implementiraju izborni rezultati. Dakle, i taj institut vanrednih izbora je tamo definisan. Kako bi povećali odgovornost nosioca javnih funkcija, da nam se ne desi, kao što smo imali u slučaju cijele 2019. godine, nerada, blokada zakonodavne državne vlasti, što recimo ranije nikada nismo imali. E, s obzirom da se i to desilo po prvi puta, sada je bilo potrebno ugraditi rješenja da se takve situacije u budućnosti preveniraju. Dakle, da oni koji su izabrani kao nosioci javnih funkcija i članovi predsjedništva i državni zastupnici i delegati, dakle, da im može prestati mandat i da se može ići na vanredne izbore ukoliko u zadanim rokovima se ne implementiraju izborni rezultati. E sad, ono što najviše negdje čini mi se smeta glasačima pa i pojedinim političkim strankama, jesu ti politički preletači nudili zakon, rješenje za taj
problem, možemo ga slobodno tako nazvati. To je ovaj dio vezano kome pripada mandat, jel da li je političkoj, da li je političkoj ili partiji ili izabranom zvaničniku. Dakle, u te detalje nismo ulazili ovoga puta, imajući u vidu dakle da je fokus bio na implementiranju presuda Strasbourg plus domaći ustavni sud, te uvođenje tehnologija u izborni proces, grad Mostar također. Dakle, to je ono što je trenutno goruće s aspekta izmjena izbornog zakona. I ono što bi želio još kazati, da ne bi priča otišla kako je ovo ustavna reforma i kako se zapravo radi o izmjenama Ustava, jer sam čuo nekoliko komentara. Da, pominje se to. Ne, dakle, ovo nije ustavna reforma. Ovdje je bilo potrebno obezbijediti, dakle, uz izmjene i dopune izbornog zakona, samo amandmane na određene odredbe Ustava u cilju implementacije međunarodnih presuda suda iz Strasbourga. Jer vi ako imate u Ustavu definiran izbor članova predsjedništva, što je trenutno u aktuelnom Ustavu Bosne i Hercegovine, a presuda vam kaže da svima morate omogućiti da mogu biti kandidati, dakle svi građani Bosne i Hercegovine, bez obzira kako se izjašnjavaju etnički ili se uopšte ne izjašnjavaju, da bi tu odredbu izmijenili u izbornom zakonu, vi morate uraditi amandman na Ustav. I zato je ovo jedan set dokumenata. Dakle, idu izmjene izbornog zakona i prateće izmjene ustavnih amandmana, ali samo u dijelu da se izborni zakon može ispoštovati. E sad očekujete da bi ovaj prijedlog mogao biti usvojen skoro, što bi na jesen omogućilo izbore u Mostaru. To je cilj. Koliko su realna takva očekivanja ovakvoj konstelaciji odnosa u Bosni i Hercegovini? Dakle, mi imamo realan jedan rok. Dakle, hajmo ovako postaviti. Prvo, država Bosna i Hercegovina, odnosno parlamentarna skupština, ima obavezu vezano za presudu Evropskog suda iz Strasbourga. Neki od njih traju i 10 godina. Ali konkretno za Mostar, dakle, dat je rok u presudi Baralija 6 mjeseci. Od, koje jako brzo ističu. I to ističe, ja mislim, 5. ili 6. mjesec ove godine. I parlamentarna skupština zapravo ima obavezu da implementira tu presudu. Zato je u izmjenama ovog prijedloga izbornog zakona predviđeno i ta izmjena, da se ispoštuje ta presuda i da se izbori u Mostaru održe u oktobru mjesecu, kao i u svim drugim lokalnim sredinama vezano za organizaciju lokalnih izbora u oktobru ove godine. Pomenuli smo reakciju SDA, pomenuli smo i ovu iz SDS-a koja je pristigla danas. Šta kažu stranke lijeve orijentacije? Pa ja želim da vjerujem i potpuno sam siguran da će političke partije... Ovo je nešto što su, čini mi se, i one ranije zagovarale u načelu. Dakle, ja vjerujem da će politički spektar, dakle, lijevih i građanskih partija u Bosni i Hercegovini dati podršku ovom zakonskom rješenju. Kada je u pitanju izborni proces u Mostaru, tamo je mnogo sporenja od toga kako će biti organizovani izbori, ukoliko izbornih jedinica. Kakvo rješenje ste ponudili u tom slučaju? Dakle, nudi se rješenje za održavanje, dakle, izbora vezano za izbor gradskog vijeća grada Mostara u duhu da grad Mostar mora ostati multietnički grad. Dakle, ono što je uvijek Mostar vijekovima i bio. Dakle, planirano je da grad Mostar ima centralnu zonu u smislu izbornog područja gdje su baza mjesne zajednice u centralnoj zoni i nekoliko drugih izbornih područja koje obuhvataju teritorijalno grad Mostar, ali se ispoštovao princip proporcionalne zastupljenosti. To u suštini znači da one izborne jedinice koje imaju veći broj stanovnika, odnosno imaju veći broj birača upisanih u centralni birački spisak, daju veći broj vijećnika u gradsko vijeće. Koliko se to poklapa sa onim što je HDZ insistirao sve do sada i zbog čega nije došlo do dogovora sa SDA, sa njihovim zahtjevima? U smislu HDZ ovog prijedloga. Da. Koliko je to negdje na tragu toga što su oni zahtjevali i koliko u stvari ovo može zadovoljiti sve strane? Ukoliko se zaista želi pošteno pogledati tekst ovoga prijedloga,
on bi trebao biti prihvatljiv za sve strane, zato što omogućava, dakle, multietničko gradsko vijeće grada Mostara, što je jako važno, obezbjeđuje fair i poštene izbore na osnovu evropskog standarda, a to je ta proporcionalna zastupljenost da iz izbornih jedinica koje imaju veći broj stanovnika i veći broj birača ide veći broj vijećnika. U ovom slučaju vijećnika, i da onda novo gradsko vijeće koje bude izabrano donosi sve druge akte vezano za grad Mostar. Ja mislim da je ovo jedinstvena prilika da građanima grada Mostara omogućimo da zaista ono što je bilo nepravedno i nefer, evo, da više od 10 godina, dakle, ne konzumiraju osnovno ljudsko pravo, a to je biračko pravo. I to zapravo omogućavamo i svim drugim građanima Bosne i Hercegovine implementiranjem presuda da konačno, dakle, pitanje diskriminacije... Ne samo da biraju, nego da mogu biti birani svi. Tako je. Da. Tako, razumio sam vas. To je suština. Ono što želim da vas pitam, ostavit ćemo Mostar po strani, a to je kada je Demokratska fronta ušla u aktualnu koaliciju sa SDA i SBB-om, bio je dogovor o formiranju vlasti po vertikali. Tako je. Formirana je vlast na nivou kantona Sarajevo, formirana je na nivou Bosne i Hercegovine i još uvijek nemamo te federalne vlade. Zbog čega? Zato što... Gdje i zašto nije ispoštovana ta vertikala? Zato što Dragan Čović i HDZ blokiraju formiranje nove vlade federacije uslovljavanjem drugih političkih stranaka izmjenama izbornog zakona po volji i želji Dragana Čovića i HDZ-a. I to je sad kristalno jasno. To su danas praktično svojim pozivom i OHR i američka ambasada da se što brže formira vlast i da se implementiraju zapravo izbori koji su održani u oktobru 2018. godine i za ovaj nivo vlasti. Oni naprosto, dakle, uslovljavaju izmjenama državnog zakona formiranje entitetske vlasti. Bez obzira to što oni rade, dakle, te želje i ta želja izmjena izbornog zakona na način da se Bosna i Hercegovina dalje etnički dijeli po nekim virtualnim, etnički, ekskluzivno, isključivo etničkim izbornim jedinicama, ne može proći. Dakle, to je više nego jasno da takav prijedlog izmjena nema potporu kod drugih političkih stranaka. Prema tome, ovdje je sada glavni blokator i glavni kočničar uspostave nove vlade federacije HDZ. Dakle, to je valjda svima više jasno. Da, iz Demokratske fronte danas smo imali priliku vidjeti reagovanje na posjetu Dragana Čovića Moskvi. Da, zanimljivo. Mislite li da zaista, dakle, HDZ u ovom trenutku je bliže Rusiji nego NATO paktu? I zbog čega? Pa okrenuo je taj pravac djelovanja. Zbog čega? Zanimljivo je to. Evidentno je da HDZ, dakle, nije ovo novina, dakle, ovo traje već nekoliko mjeseci i rekao bi čak možda i godinu i duže, ta promjena kursa, zapravo, rekao bi, HDZ-a pod vodstvom Dragana Čovića, i imao je potporu određenih krugova HDZ-a Hrvatske koji sada vode tamo određene unutar stranačke borbe i preslagivanja, ali je evidentno da je politika Dragana Čovića i HDZ-a od onoga što smo imali deklarativno priliku slušati da je to, je li, politika euroatlantskih integracija, sada nekako od Evrope i Atlantika otišla ka Uralu. I to je vrlo zanimljivo. Čime bi to moglo biti motivisano ako smatrate da je tako? Pa ja ne znam. Dakle, ja ne znam zašto je ta promjena političkog kursa. Da li to... I zašto svaki sastanak sa nekim treba da se tumači na taj način? Pa zato što je evidentno, evo, ja se ne sjećam posjete nekog zvaničnika HDZ-a Bosne i Hercegovine nekoj evropskoj prijestolnici ili nekoj članci NATO-a ili Washingtonu. Dakle, evidentno je da ta neka, jeli, nit na relaciji Moskva-HDZ Dragan Čović već neko vrijeme funkcioniše. I to je sada više nego vidljivo. Dakle, to svi vide. Mislite li da je negdje u cijeloj toj priči Milorad Dodik? Pa nije isključeno.
Dakle, nije isključeno. Mislim, opće poznato je to strateško partnerstvo na relaciji Čović, Dodik i HDZ, SNSD, koje traje već neko vrijeme, već nekoliko godina. Član ste Komisije za odbranu i sigurnost. Primjetno je da posljednjih mjeseci sve više, dakle, pripadnika oružanih snaga napušta iste. Da. Poduzimali se nešto konkretno po tom? Da, u pravu ste. Radi se o zajedničkoj Komisiji za odbranu i sigurnost oba doma. Evidentno je da ćemo morati uložiti dodatne napore. Koliko je meni poznato, i resorno ministarstvo odbrane i novo vijeće ministara će uložiti dodatni napor da se popravi materijalni status profesionalnih vojnika u oružanim snagama Bosne i Hercegovine, jer evidentno da postoji problem manjka ulaza u profesionalni sastav oružanih snaga, jer je materijalni status nedovoljan. Pogotovo kod pripadnika vojnika, dakle oni koji nisu oficiri, dakle radi se o podoficirima i vojnicima. Koliko je meni poznato, a informisao sam se oko toga, njihova prosječna plata i prosječna primanja su daleko ispod prosjeka drugih koji primaju plate u javnom sektoru, a oni imaju posebnu odgovornost i profesionalnost i zaista ulažu ogroman napor i nose pozitivni imidž za državu Bosnu i Hercegovinu, posebno imajući u vidu njihov profesionalni angažman u mirovnim misijama izvan Bosne i Hercegovine pod pokroviteljstvom NATO-a. I mi moramo, dakle, u narednom periodu, i to nas na kraju krajeva obavezuje i implementacija određenih segmenata programa reformi Bosne i Hercegovine koji... Da, kažu da nisu samo plate problem. Nisu samo plate, dakle, smještaj. Dakle, radi se o potrebi da se popravi materijalni status profesionalnih vojnika i opreme, odnosno materijalno i tehničkih sredstava u oružanim snagama. Tu ima nešto donacija od strateških partnera i prijatelja Bosne i Hercegovine, ali će i Bosna i Hercegovina sa svoje strane morati učiniti dodatne napore da se to unaprijedi kako bi ispoštovali NATO standarde. I ono što smo se obavezali kroz odluku predsjedništva i slanja programa reformi Bosne i Hercegovine u sjedište NATO-a, i sada će zaista velika odgovornost biti prije svega na vijeću ministara Bosne i Hercegovine i svi drugi, dakle i parlamentarne skupštine, ono što bude nadležnost parlamenta, da se sprovede ono što je zacrtano u programu reformi i na ono na što se država obavezala. I za kraj ovog vašeg gostovanja želim vas pitati nešto kao predstavnika Demokratske fronte ovdje kod nas. Mnogo prašine podiglo se oko kandidata vaše stranke za ministre u kantonu Sarajevo. Prije svega imenovanje Gorana Mačkića, ali i Rusmira Mesihovića. Odakle takve reakcije? Smatrate li da su... Šta je problem? Pa mnogo reakcija u javnosti. Jedan je iz Banja Luke, drugi se povezuje sa nekim... Ne kažem da je problem, nego kažem da je izazvalo mnogo reakcija. Ne imputiram vama lično, ali mi je vrlo to indikativno. Vrlo mi je zanimljivo to slušati. Zar je moguće da je problem? Ja mislim da je to dodana vrijednost i da je to velika stvar. Mislite da neko koji je iz Banja Luke bolje poznaje kretanja privrede u kantonu Sarajevo? Zašto ne bi poznao? Pa čovjek već neko vrijeme živi u Sarajevu. To što je rođeni Banja Lučanin i što je dobar dio svog života proveo u Banja Luci, ja mislim da je to velika prednost i da je to dobra i pozitivna poruka. Zašto? Ja ne mogu čudom da se načini da to uopšte može neko da dovodi u pitanje i da stavlja u bilo kakav kontekst. Dakle, radi se o vrlo poštenom čovjeku koji je član Demokratske fronte od njenog osnivanja, koji je rođeni Banja Lučanin, koji jedan dio svog života sada provodi i živi i radi u Sarajevu već neko vrijeme, i ja mislim da će on biti dobar ministar. Dakle, cijenimo čovjeka po njegovim djelima. I za gospodina Mesihovića vjerujete da će biti dobar ministar? Pa ja vjerujem da hoće. Čovjek je već obnašao određene funkcije u resoru zdravstva, ima ozbiljno iskustvo u oblasti zdravstva i ja vjerujem da će dati dodanu vrijednost toj vladi. Vjerujem da će ova vlada biti dobra. I mislim da će uraditi mnogo konkretnije i bolje stvari nego ova ranija, bivša vlada.
da današnja komisija ne vjeruje baš previše u to, ali o tome neki drugi put. Mnogo vam hvala što ste danas bili naš gost. Molim lijepo, hvala vam. Dženan Džonlegić, dakle, iz Demokratske fronte, poslanik u parlamentu Bosne i Hercegovine, bio sa nama. Pričali smo o predlogu izbornog zakona, ali i brojnim drugim aktualnostima. Ostanite uz Dan uživo.